Novoimenovani gradonačelnik Bijeljine, Ljubiša Petrović, simbolično je danas preuzeo ključeve gradske uprave od zamjenika gradonačelnika Marka Mihajlovića i poručio da je gradska kuća kuća svakog građanina Bijeljine, kao i gostiju koji je budu posjećivali. Biću gradonačelnika svakog građanina i na nama je upornost i istrajnost da svi, i oni od kojih nisam dobio podršku, u gradskoj upravi stvaramo bolji ambijent i još bolju Bijeljinu za svakog građanina, naveo je Petrović. On je dodao da je zajedno sa saradnicima juče poslao dopis javnim preduzećima pod jurisdikcijom gradske uprave, u kojem je naveo da će se upoznati o njihovom financijskom poslovanju od 2016. pa sve do 2020. godine. Prvi radni dan novog gradonačelnika Bijeljine Ljubiše Petrovića. Na posao došao je u pratnji svojih najbližih saradnika i tačno u 7 časova zamenik gradonačelnika Marko Mihajlović predao mu je simbolično ključ gradske uprave Bijeljine. Petrović je rekao da je dao rok do 25. januara rukovodstvima svih gradskih javnih preduzeća i ustanova da dostave finansijske izvještaje i broj zaposlenih. Da li će biti tih najavljenih otpuštanja i to vidjet ćemo kako je ko poslovao i u skladu sa tim tako ćemo se i ponašati. Vjerujte, ali je zaključak i glavni akcenat jeste na stepenu odgovornosti upravljanjima javnih resursa. Svako ko je to zloupotrebljavao mora biti sankcionisan. Biće srezani svi nepotrebni troškovi u gradskoj upravi, najavio gradonačelnik. Tražit ćemo da se dostavi spiskovi i službenih vozila i lica koja su data na korištenje. Neće se moći dešavati da se prema gradskoj imovini, koja je narodna imovina, postupa na neodgovoran način i sve te neodgovorne postupke ćemo sankcionisati. Također i spisak službenih telefona i lica koji su dati telefoni na upotrebu, kao i troškovi telefona na godišnjem nivou. Petrović je zatekao 85% realizovan budžet za ovu godinu. Ukupan dug grada od 37 miliona konvertibilnih maraka. Prethodna vlast nije uradila rebalans budžeta, nije usvojen budžet za narednu godinu, tako da se mora ići na privremeno finansiranje, što otežava funkcionisanje grada. Ipak gradonačelnik obećao. Niko od radnika gradske uprave neće ispaštati, svi budžetski korisnici će imati redovno primanje. Gradonačelnik je najavio da će uskoro ići sa predlozima za imenovanja novih načelnika odjeljenja u gradskoj upravi i uputiti ka Skupštini, sa kojom, kako je istakao, želi što bolju saradnju u interesu građana Semperije. Svako ko je stručan, kvalifikovan, ko ima impozantne biografije, treba da završi kao predlog. Na skupštinskoj većini je da odluči koga, da li oni to takvo mišljenje transparentnosti, stručnosti i nivo profesionalizma uvažavaju ili ne, ali odmah u novoj godini, kao što sam i obećao ranije građanima, narodu Bijeljine, zvaću svakog narodnog odbornika i neću odustati od onih razgovora koje sam ranije najavio. Petrović je ovom prilikom predstavio i svoj stručni tim, a to su doktor ekonomskih nauka Mirjana Urašanin, master elektrotehnike Bogdan Tadić, diplomirani inženjer poljoprivrede Sretena Vučković, master menadžer organizacije rada Mladen Arsenović i diplomirani pravnik Miodrag Vešlić.